godinu, dvije, pet, deset, stotinu, hiljadu, hiljade godina. Hiljade godina ostaje u znoju, a nema obračuna, nema konačnog rješenja gdje si. Činio si belaje nekakve, nepokornosti, ne dolazi ti gdje si, u džehennemu na kojoj si deređi džehennema. Ništa, nego grcaš tako u znoju i čekaš obračuna. U danu fi jeumin kjane mikdaru u hamsine elfe sene, u danu koji će trajati 50.000 godina. I ispravno mišljenje kod ehlu sunneta je da sudnji dan traje 50.000 godina. I to je došlo u hadisu koga bliži muslim od Ebu Horejre. Čovjek koji ne bude davao zekijat na sudnjem danu, koji bude gomilao, a ne bude izdavao zekijat na svoje pare, imaće ploče od vatre koje će se pržiti i onda će biti, one će se grijati dok se ne usiju, potom će se pržiti njegovo tijelo zato što nije davao zekijat. Kaže nakon toga poslanik s.a.v. pa se nakon toga gleda njegov put. Ili u džennet ili u džehennem. Shodno njegovim dijelima koja je druga činio, kada odgovori za to, gleda se gdje će. I kaže uzvišenje Allah te barak je o teala, وَلَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِدَّةَ وَلَا يُنْفِكُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ ذُوقُوا مَا كَنَزْتُمْ أَوْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنْفُسِكُمْ فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ. I oni koji iskupljaju zlato i srebro, a ne izdvajaju ga na Allahom put, to jeste ne daju zekijat na njega, obraduju ih bolnom patnjom. Onoga dana kada se to bude sijalo, grijalo se u vatri džehennemskoj, pa se bude upržila time čela njihova, i bokovi njihovi, i leđa njihova, ovo vam je za ono što ste skupljali, pa okusite paz patnju za ono jeli što ste gomilali, a niste na to zekijat dali. I uzvišeni Allah te barake od tada je ovdje spomenuo jednu skupinu ljudi, pa kaže يُبَسَّرُونَهُمْ يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِ مِنَ عَذَابِ يَوْمِ إِذٍ بِبَنِي وَصَاحِبَتِهِ وَأَخِي وَفَسِلَتِهِ لَتِ تُقْوِي. Poželit će čovjek koji je bio nepokoran Allahu da se toga dana iskupi sa svojim sinovima i sa svojom ženom i sa svojim bratom i sa svojom porodicom koja ga štiti. A ako sve to što je dao i žrtvovao da se on izvuče nije dovoljno, وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ يُنْجِيهِ. A nakon toga će baciti sve što je na zemlji, sve što ima, samo da se on spasi. Samo da se on izvuče. Samo da se on izvuče. Došlo je kod Ibnu Kesira u njegovom tefsiru da je rekao, bilježi Ibnu Mende u svome dijelu Ar-Ruh, da će se na sudnjem danu posvađati tijelo i duša. Od Ibn Abbasa je ova predaja. Da će se posvađati tijelo i duša. Pa će tijelo kazati duši, ti si činila, ti si činila, ti si činila. Ili nagovarala si, jel? A duša će govoriti tijelu da je činila to i to i to. Pa će Allah te barek tala poslati meleka da presudi među njima. Pa će kazati, primjer jednog i drugog duše i tijela je kao primjer čovjeka koji je slijep i hoda, i primjer drugog čovjeka koji nije slijep, ali nije pokretan, ne može na noge. Pa su ušli u jedan vrt, pa su vidjeli, pa je ovaj u kolicima što sjedi, što ne može hodati, vidio lijepe plodove, ali ne može ih dohvatiti. A ovaj ne vidi. Pa kaže, popri se ti na moja leđa pa dohvati. Pa se ovaj popio što vidi na njegova leđa, pa ga dignuo ovaj slijepac pa je dohvatio. Kaže, takav je vaš primjer. Duša nagovaralo, tijelo izvršavalo. Pa jedno i drugo bit će kažnjeno. يَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. I onoga dana kada Allahovi neprijatelji budu proživljeni prema vatri džehennemskoj, pa će zaustavljeni biti oni prvi da ih ovi zadnji pristignu. Da se ne bi odvajali, nego skupa u gomili.
hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Pa kada dođu, posvjedočit će protiv njih, do nje kada dođu do vatre, posvjedočit će protiv njih njihove oči i njihova sluh, njihove uši i njihove kože. Posvjedočit će onome što su radili. Kalu li džududihim lima šahidtum alejna? Kalu entaqana Allahu alladhi entaqa kulla šeji. Kažu, što svjedočite protiv nas? Kažu, Allah je dao da progovorimo, koji je dao svemu da govori, dao i nama da progovorimo. I on nas je prvi put stvorio, njemu ćete se vratiti. Pa će tada kazati, kako je došlo u Muslimovom sahihu, čovjek, bu'dan lakunna wa suhkan fa'an kunna kuntu nazir. Kaže, daleko bili svojim organima, govori, i teško vam se propali da Bog da, kaže, zbog vas sam se borio i zbog vas sam se rastavljao. Da izvuče te dijelove iz vatre. Jer je došlo kod muslima u drugoj predaji, od Ebu Horejre radijallahu anhu, da će doći čovjek na sudnji dan, pa će ga upitati Allah te barake o ta'ala. Reći će mu, robe moj, zar ti nisam dao blagodati to i to i to? Kaže, jesi gospodine moj, dao si. Kaže, a jesi li bio svjestan da ćeš mi se vratiti jednoga dana? Pa će kazati, nisam. Pa će završiti u vatri žene usko. Pa će doći drugi, pa će mu kazati isto. Zar ti nisam dao ženu? Zar ti nisam dao lijepe konje i deve da se služiš, blagodati, posjećati ga na hajrate koje mu je dao? Jesi li bio svjestan da ćeš mi se vratiti? Kaže, nisam, pa će u vatru. Pa će doći treći, pa će mu se isto kazati. Pa će mu kazati, uzvišeni Allah, a šta si radio sa mojim blagodatima? Kaže, gospodan moj, vjerovao sam te, i klanjao sam, i postio, i sadaku davao, i. Pa će kazati mu uzvišeni Allah, a šta misliš, kaže, da ja dovedem svjedoka od tebe protiv tebe? Pa će ovaj rob pomisliti u sebi iz svoga džehla i neznanja, da uzvišeni Allah ne može dovesti nikakvog svjedoka. Pa će mu uzvišeni Allah zapečatiti njegova usta, pa će njegova natkoljenica stegno će njegovo progovoriti. Pa će stegno njegovo progovoriti, pa će biti bačen u vatru džehennemsku i kaže se predaje da je to munafik na koga će se uzvišeni Allah žestoko rasrditi. Zato što laže, lagao je na dunjaluku i laže Allaha te barake ve taala na ahiretu. Došlo je u predaji koji bilježi imam Tirmizi i Ebu Davud i drugi od Ebu Hurere, da je poslanik sa osnovima rekao, spomenuo ajet, jeume idin tuhadithu akhbaraha, da će zemlja toga dana pričati svoje vijesti. Pa je upitao ashabe, predaje vjerodostojna, znate li šta su to vijesti zemlje koje će ona pričati? Kažu, Allah i poslanik najbolje znaju. Allah i poslanik najbolje znaju. Za vrijeme života poslanika, sallallahu sallam, se je govorilo, Allah i poslanik najbolje znaju. Nakon smrti se kaže šta? Allah najbolje zna. Nakon smrti poslanika, sallallahu sallam, se kaže Allah najbolje zna. Kaže, Allah i poslanik najbolje znaju, pa će kazati Rasulullah sallallahu sallam, vijest zemlje toga dana jeste da će govoriti svaku sitnicu o svakom robu. Kazat će Allahov robe, ti, toga dana si radio to i to. Ne možeš se sakriti negdje u kosmosu da nešto radiš, nego na zemlji. Pa će zemlja se doći protiv tebe. I tvoji organi se doći protiv tebe. I priroda koja te okružuje se doći protiv tebe. Znači, nema spasa. Nema spasa od Allaha, osim kod Allaha. I došlo je u vjerodostojnom hadisu, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio da će se podmirivati dugovi i prava na sudnji dan, rekao je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnoj predaji koji bilježi ima Muslim, ako čovjek optuži svoga roba ovdje na ovoj zemlji da je učinio nemoral, pa ga potvori, ne bude bio iskren, kaže na sudnjem danu će se poravnati to pravo, pa će biti izvršena šerijetska kazna, bit će vanje nad njim na sudnjem danu. Znači svako pravo, wal waznu yawma idhin al haqq, toga dana vaga je na istini postavljena. Sušta istina. Nikome neće koliko zrno gorušice biti nepravda učinjena. Šta si učinio dobra vidjet ćeš, a šta si učinio zla od zla vidjet ćeš.
Znači, nikome uzvišeni Allah te barake o tela neće nikakve nepravde nanijeti. A najgori ljudi na sudnjem danu, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bit će ljudi koji su imali dva lica. Dolazili jednoj skupini ljudi sa jednim licem, a dolazili drugoj skupini ljudi sa drugim licem. Dvoličnjaci. Mijenjaju se i boje se kako zahtjeva situacija. Bilo sa vjernicima, ili sa nevjernicima, ili sa munaficima, ili sa teškim griješnicima, sa svakim su dobri i sa svakim mogu i svakome su u stanju da ugode. A u drugoj predaji se kaže, koja nije u sahihu, nego je kod sabirača sunena i drugi, kod nekih od njih, a vjerodostojna je, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko bude imao dvolično lice na ovome svijetu, doći će na sudnji dan, a imaće jezik od vatre. Imaće jezik od vatre koji će govoriti. Pa draga moja braće i cijene sestre, poznavanje detalja koji se tiču sudnjega dana, čovjeku puno znači. Zna čega se treba čuvati i šta treba činiti da bi zaslužio ono što je najbolje. A nepoznavanje toga dovešće ga možda u situaciju ili blizo toga da pomisli kao što veliki broj ljudi misli ili govori ili priča riječi koje nisam čuo gorih od njih, a to je ako se otuda vratio. Čovjeku bi bolje bilo da svoj jezik odreže iz svoje uši i oči i vid svoj da uništi, nego da kaže ako se otuda vratio. فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْطِقُونَ. I tako mi gospodara z nebesa i zemlje, on je istina, sudnji dan, kao što je istina da vi govorite. Molim Allaha tebareke ve teala da nas sačuva strahota sudnjeg dana i da nas učini u vladu njegovog arša kada drugog vlada neće biti i da nas uvede u džennet sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim i šehidima, sa našim porodicama, sretne i zadovoljne, da se naslađujemo gledajući njegovo lice tebareke ve teala i da nam povećava naše blagodati u džennetima adna firdevsa. Allahu ta'ala amin. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.